sretan put, živi i zdravi stigli svojim kućama. Gledamo ovu dobru borbu, će biti sigurno. Risi Zečo. Meša, Ezehro, evo pozdravite se, evo tu ste blizu. Tako je momci. Pozdravimo i mi to, evo i zagrljeni. Može li aplauza za ovu borbu i ove momke? Dobra je borba, dobra je borba. Čuvajte se vi oko Burata tu. Dobro je, otišli smo na dalje. Samo nemojte ići za bikovima. Može li publiko naći aplauz za ovu borbu što gledamo publiko? Kako je ovo borba? Risi Kasimo Meša i Zečo Fehima Mujkića su u areni. Jedna od udarne borbe dana. Da čujemo navijače Zeče. Zečo! Zečo! Da čujemo Risi navijače. Zečo! Tako je. Malo da se ugrije. To od potpada. Vamos, Zeko! Vamos, Zeko! Vamos, Zeko! Odem, Zeko! Od Adena Đinića za koaliciju Prike. Čestitamo. Dobra je veza između Risa i Zeče. Evo traži još malo aplauz za podrške i vlasnici. Tako je, nagradimo ih. Zero, zero, samo malo jarane, snimamo, e tu. Imalo ste šta danas vidjeti ovdje u polje Busovača, 27.12. Druženje kod Danijela Blaževića. Zečo! Zečo! Supruge njegove Sandre, sinova, Kristijana, Ivanuela, također i Viktorije čerke njegove Mezimice. U kakovi navijaju za Risa s ove moje lijeve strane. I Zeću ima podršku, Kruščica Vitez. Fehima Mujkića. Vraniska! Zeće, Zeće, dobar bol. Evo Zeko! Evo Zeko! Nekada davno je bila Korida i Vraniskoj u Vitezu kod Fehima Mujkića. Hvala mu na pozivu, radio sam kod njega. To su bili moji prvi koraci. Zeću! Prvi početci, ali evo gledamo, dobru borbu, i Risa i Zeče. Zeko! Hajde Zeko! Hajde Zeko! Zeko! Zeko!